Posredstvom Američke humanitarne organizacije CRS i Republičkog sekretarijata za raseljena lica i migracije u Gradišci je donirana oprema za 13 korisnika projekta socioekonomskog održavanja, čija je vrijednost 60.000 maraka. Drago Vujić iz Rovina, koji je tokom proteklog rata izbjegao iz Donjeg Vakufa, odlučio se za stolarsku mašinu. Ja ću mi pre svega dobro doći u izradi određenih elemenata koje bi ja mogao kasnije i prodavati i nuditi na tržištu. Većina korisnika odlučila se za donacije iz oblasti poljoprivredne proizvodnje. Tu je znači donacija plastenika, zatim stoke, tu su krave, ovce, suprasne krmače, zatim zanatska oprema, poljoprivredne mašine, motokultivatori. Glavni donator sredstava je vlada Sjedinjenih Američkih Država. U Republici Srpskoj projekat sufinansira Republički sekretarijat za raseljena lica i migracije, koji u Gradišci gradi 64 stana za trajno zbrinjavanje raseljenog stanovništva. Planirana je gradnja još jednog objekta sa 30 stanova. Mi vodimo aktivnosti i procedure su pri kraju za izgradnju treće zgrade, koja će isto tako biti kapaciteta oko 30 stanova, a grad Gradiška je odredio lokaciju u Topoli. Gradska uprava Gradiška potpisom ugovora obavezala se da kontroliše korištenje doniranih sredstava.